investiraju u Trebinje. Naziv je dvodnevne investicione konferencije koja je danas počela u ovom gradu. U Trebinju je naša Zorica Jovović. Zorice, koji su ciljevi ove konferencije? Marko, namjera je da se potencijalnim investitorima na jednom mjestu predstave sve komparativne prednosti Trebinja kao povoljne sredine za ulaganja. Prioritet su infrastruktura, privreda, poljoprivreda i turizma. Na konferenciji su prisutni privrednici iz nekoliko zemalja, među kojima su oni koji već investiraju ovdje, ali i oni koji tek namjeravaju da realizuju svoja ulaganja u Trebinje. Trebinje zbog geografskog položaja ima evropsko tržište na dohvat ruke, efikasnu lokalnu upravu, hidropotencijale, klimatske i prirodne prednosti te stimulativnu poresku politiku. Zato je ovo dobro tlo za investiranje i želimo da to prepoznaju i potencijalni ulagači, istakao je gradonačelnik Trebinja Luka Petrović. Ovo nije samo poziv investitorima, već je ovo i poruka gradskih vlasti kako Trebinje ćemo vidjeti i u kojim smjerovima će se Trebinje razvijati, da potencijalni investitori, bilo da su domaći ili inostrani, vide gdje svoj novac treba da ostave i gdje treba da ostvare svoj profit. Poslovna klima u Trebinju se mijenja nabolje, a parametri koji ukazuju na privredni rast i zaposlenost u pozitivnom su kretanju. Za nastavak postojećih i pokretanje novih razvojnih projekata najavljena je i podrška vlade. Trebinje za Republiku Srpsku predstavlja veoma važnu sredinu, da predstavlja motor razvoja Hercegovine i da u tom smislu, u smislu realizacije infrastrukturnih i svih drugih onih projekata koji budu danas prezentovani, vlada Republike Srpske daće svoj doprinos da se ti projekti realizuju. U radu konferencije učestvuju privrednici iz nekoliko zemalja, među kojima Srbije, Kine, Turske, Holandije i Grčke. Iz koncerna Swiss Lion najavljuju nove investicije. Mislim na razvoj agroindustrije, proizvodnje zdrave organske hrane. Uskoro ovdje otvaramo i pogon zdrave organske dečije hrane. I neki od stranih investitora već imaju konkretne ideje. Posebno sam zainteresovan za tekstilnu industriju u starim fabrikama Novotex, Bitex i u okolini. Investiciona konferencija traje dva dana. Danas su na programu panel diskusije o infrastrukturi, privredi, poljoprivredi i turizmu, a sutra o zakonodavno-pravnim pogodnostima.